Grčka je davne 1881. godine otvorila ambasadu u Knjaževini Crnoj Gori. Prva je balkanska, a sedma evropska država koja je uspostavila diplomatske odnose sa Crnom Gorom. O istorijskom i kulturnom utjecaju Grčke na Evropu i svijet govorio je Ilijas Fotopoulos, ambasador Grčke u Crnoj Gori. On je nikšićkim srednjoškolcima pojasnio da dvije države, pored političkih, imaju dobre ekonomske odnose, da Grčka dosta izvozi u Crnu Goru. Zbog toga što mi se ukazala prilika da se družim sa omladinom, sa mladim ljudima u kojima leži budućnost svake zemlje, imao sam priliku da im u kratkim crtama opišem zemlju iz koje dolaze i oni su imali priliku da kažu nešto i o svojoj zemlji. Tokom svoje karijere diplomatske ja sam imao puno prilika da se ovako na ovaj način družim sa učenicima srednjih škola, sa studentima na mnogim i na velikim fakultetima u Sjedinjenim Američkim Državama, u Njemačkoj, u Španiji i u Južnoj Africi. Ambasador Fotopoulos srednjoškolcima je pojasnio da u 45 gradova u Grčkoj rade fakulteti i da su svi državni. Grčka podržava Crnu Goru na euroatlantskom putu, a ta podrška će biti veća kada Grčka bude predsjedavajuća država Evropske unije. Ja želim sada da naglasim da će Crna Gora imati punu pomoć i punu podršku od strane Grčke, a posebno od 1. januara 2014. godine kada Grčka preuzima predsjedavanje Evropskom unijom. Ambasadorski sad je aktivnost nevladine organizacije Alfa Centar, kojom se promoviše opština Nikšić, kazao je Aleksandar Dedović, direktor te organizacije. Drago mi je da evo posle 15. ambasadorskog sata možemo da saberemo konkretne mjerljive rezultate, a to je 7 stipendija nikšićkih studenata u stranim zemljama, to su 14 izgrađenih prijateljstava, susreta, učešće nikšićkih folklornih grupa na stranim festivalima i mi se nadamo da će održavanjem ovog ambasadorskog sata u buduće i tekako ta cifra biti mnogo značajnija i mnogo veća. Ambasadorskom satu prisustvovao je i Gerasim Hristastos, ataše za kulturu ambasade Grčke u Crnoj Gori. Nevladina organizacija Alfa Centar do sada je realizovala 14 ovakvih aktivnosti, čiji je cilj upoznavanje srednjoškolaca sa istorijom, kulturom i ekonomijom drugih država.